Euroatlantski bezbjednosni sistem je jedini na koji se Crna Gora može osloniti u budućnosti, poručio je i predsjednik Crne Gore Filip Ujanović na otvaranju 4. To Be Secure foruma. Građani Srbije zadovoljni radom vlade i nadležnih organa tokom vanredne situacije zbog poplava, pokazuje istraživanje agencije Faktor Plus. Zbog nepropisno parkiranog automobila u centru Herceg Novog saobraćaj je bio prekinut skoro sat. Poštovani gledaoci, dobroveče. Ovo je Boka danas. Crna Gora je odgovoran partner u integracijama i bit će pouzdan član NATO-a. Euroatlantski bezbjednosni sistem je jedini na koji se Crna Gora može osloniti u budućnosti, poručuje budi predsjednik Crne Gore Filip Vujanović na otvaranju 4. To Be Secure foruma. Vujanović je kazao da dugoročna stabilnost počiva na njenim međunarodnim mehanizmima, a ne samo na dobrim željama. Euroatlantski bezbjednosni sistem u predvidivoj budućnosti je jedini na kojeg se Crna Gora može osloniti, ne samo zbog toga što je ona geopolitički pozicionirana duboko unutar NATO prostora, već i sa zahtjevom za stabilnost, koja je uslov kvalitete života i prosperiteta svakog društva. Ambasadorka Sjedinjenih Američkih Država, Sue K. Brown, poručila je na otvaranju foruma da je kriza u Ukrajini uzdrmala mir u svijetu i Europi. Kriza je dovela u pitanje teritorijalni integritet i potvrdila da NATO saveznice ostaju ujedinjene u čuvanju misije alijanse. Crna Gora se pridružuje takvoj alijansi koja garantuje sigurnost svakoj članici. Vodeće teme ovogodišnjeg To Be Secure foruma su budućnost NATO proširenja, Afganistan nakon 2014. godine, borba protiv terorizma, sajber odbrana, kriza u Ukrajini i 20. godišnjica partnerstva za mir. U Kotorskom hotelu Vardar počela je međunarodna konferencija lidera liberalnih partija koju je organizovala Liberalna partija Crne Gore. Hrvatska i Slovenija pozvale su NATO da uputi Crnoj Gori poziv za članstvo na septembarskom samitu u Velsu, kazala je prva potpredsjednica vlade Hrvatske Vesna Pusić. Pusić, koja je i ministarka vanjskih poslova i predsjednica Hrvatske narodne stranke, gost je Liberalne partije Crne Gore na međunarodnoj NATO konferenciji liberalnih partija koja se održava u Kotoru. Pusić je kazala da je Crna Gora ispunila uslove kada je riječ o referendumu, da se pokazala u misiji ISAF u Afganistanu i u reakcijama držeći stranu NATO-a nakon krize u Ukrajini. Na pitanje što vidi kao prepreke pristupanju, Pusić je navela da ih ima užasno puno i da ih ne treba podcjenjivati. Drugog dana zvanične posjete Srbiji, slovenački predsjednik Borut Pahor i njegov domaćin Tomislav Nikolić obišli su Obrenovac i poplavljena područja u okolnim naseljima. Nikolić se zahvalio narodu Slovenije, dodavši da je zahvalnost građana i vlasti Srbije Sloveniji na ukazanoj pomoći neizmjerna. Borut Pahor, koji je prethodno obišao ekipu civilne zaštite iz njegove zemlje, kazao je da je tragedija veća nego što je vidio na slikama i videosnimcima. On je izrazio nadu da su slovenačke ekipe pomogle u smanjenju patnje žrtvama poplava i najavio da će Slovenija nastaviti da pomaže Srbiji. Europska banka za obnovu i razvoj saopštila je da su poplave koje su pogodile Srbiju i Bosnu i Hercegovinu ugrozile ekonomiju tih zemalja, te da će nastaviti da utiču na privredni rast i inflaciju u budućnosti. Prema preliminarnim procjenama, šteta u Srbiji iznosi oko 2 milijarde eura, a u Bosni i Hercegovini oko 1,3 milijarde, navodi se u saopštenju Europske banke za obnovu i razvoj. Poljoprivredni sektor, koji čini oko 10% bruto domaćeg proizvoda u Srbiji i 6% u Bosni i Hercegovini, posebno je teško pogođen. Najveći dio obradive zemlje u poplavljenim oblastima je uništen, a šteta u obje zemlje iznosit će više stotina miliona eura. Evropska banka za obnovu i razvoj je ranije saopštila da je odgovor na krizu jedan od njenih prioriteta, a da će sredstva prije svega biti usmjerena na rehabilitaciju oštećenih puteva, pruga, vodovoda i elektrana. U privatnom sektoru banka namjerava da obezbijedi dodatni kapital za mala i srednja preduzeća, pogotovo u poljoprivrednom sektoru. Srpsku naprednu stranku podržava polovina biračkog tijela, a podrška njenom lideru, premijeru Aleksandru Vučiću, dostiže čak 69%, pokazalo istraživanje agencije Faktor Plus. Srpska napredna stranka izašla iz vanredne situacije neokrnjenog rejtinga, čak i nešto uvećanog u odnosu na rezultat zabilježen na izborima 16. marta.
dok su druge parlamentarne stranke na sličnom nivou kao prije 2,5 mjeseca. Anketa Faktor Plusa rađena je na uzorku od 1040 ispitanika od 27. do 29. maja. Uverljivo vodstvo ima Srpska napredna stranka sa 50,1% opredeljenih birača. Na drugom mjestu je Socijalistička partija Srbije, zatim imamo Demokratsku stranku i Novu demokratsku stranku. Pored manjina vidimo da ima oko 20% ostalih, tu su ušle sve neke manje stranke koje su trenutno u parlamentu, koje su ušle kroz različite koalicije ili koje nisu uspjele da uđu u parlament. Tako da vidimo da se stanje nije u većoj meri promenilo i da, što je bilo za realno izočekivati. Vidimo da je i dalje najpopularniji političar Aleksandar Vučić sa nekom popularnošću koja je bila i za vreme izbora. I ja mogu da kažem da ta popularnost njegova i njegove stranke nije došla preko noći, tako da preko noći ne može i da nestane. Što ne znači da će doći do pada ili rasta, naravno to ne možemo u ovom trenutku da predvidimo, ali ono što je izvesno da je ovo suviše kratak period da bi došlo do nekih većih promjena, bez obzira šta se dešavalo. U svakom slučaju, ono što je možda interesantnije u odnosu na prethodni period, da se Vučić izdvaja sve više, on generalno drži tu poziciju svoju. Predsjednika Srbije Tomislava Nikolića podržava 35% anketiranih, lidera socijalista Ivicu Dačića 18%, DS-a Dragana Đilasa 11% i lidera Nove demokratske stranke Borisa Tadića 9%. Konstitutivna sjednica drugog saziva Skupštine nacionalne turističke organizacije, najvišeg organa upravljanja ovom organizacijom, održana je danas u hotelu Palas u Petrovcu. Na Skupštini je konstatovano da je nacionalna turistička organizacija Crne Gore i u 2013. godini sve aktivnosti realizovala kvalitetno u skladu sa raspoloživim budžetom, što je značajno doprinijelo poboljšanju imidža i prepoznatljivosti zemlje kao turističke destinacije na međunarodnom tržištu. S druge strane, ocjenjeno je da je potrebno obezbijediti veća sredstva za turističku promociju na svim nivoima. Posljednjih godina je zabilježen trend rasta svih bolesti zavisnosti u Crnoj Gori, a akcenat treba staviti na preventivu. Saopštio je ministar zdravlja Miodrag Radunović u Kotoru na otvaranju trodnevne škole o savremenim dostignućima u liječenju i prevenciji bolesti zavisnosti. Prema podacima iz 2011. u Crnoj Gori je 74% mladih do 16 godina konzumiralo alkohol bar jednom u životu. Kod upotrebe droga, upoređujući podatke sa istraživanjem iz 2008. u porastu je upotreba ekstazija, marihuane i hašiša, a najviše inhalanata. Ministar je kazao da je monitoring primjene strategije za droge kontinuiran i neophodan u procesu europskih integracija, a Crna Gora aktivno učestvuje u svim međunarodnim tijelima i organizacijama. Islamski kulturni centar i džamija Selimija otvoreni su danas u Baru, a na svečanosti je saopšteno da je to najznačajniji trenutak u novijoj istoriji muslimana Crne Gore. Reis islamske zajednice u Crnoj Gori Rifat Fejzić rekao je da je Bar prepoznat kao grad multietničnosti u kojem zajedno i složno žive sve religije. Islamski kulturni centar i džamija u Baru, najveći islamski projekat u Crnoj Gori površine 4000 kvadratnih metara, gradio se 12 godina. Najmanje 29 osoba je povrijeđeno, od kojih 5 teže u snažnom zemljotresu jačine 5,9 stepeni po Richterovoj skali koji je pogodio jutros jugozapad Kine. Epicentar zemljotresa bio je u provinciji Yunnan na dubini od 10 km, a osjetio se na sjeveru Mjanmara, prenio je AFP. Veliki broj žrtava izašao je iz grada na otvoren prostor, a mnogi od njih su napisali na kineskoj društvenoj mreži Sina Weibo da je potres trajao između 6 i 8 sekundi. Vlasti su uputili pripadnike policije u gradić Kačan, koji je vrlo blizu epicentra potresa, a poslate su i spasilačke ekipe radi procjene situacije. Slijede aktualnosti iz Boke. U glavnoj Hercegnovskoj ulici danas je bio saobraćajni kolaps zbog nepropisnog parkiranja ruskog državljanina. A loša organizacija saobraćaja još jednom se pokazala kao ogroman problem koji svake godine eskalira u jeku turističke sezone. Komunalna policija nije djelovala pravovremeno, pa su građani po kišnom vremenu u mjestu stajali više od 45 minuta. Kolona vozila od skoro 2 km protezala se do raskrsnice na Toploj. Zastoj je nastao oko 14 sati kada je nesavjesni vozač, ruski državljanin u ulici Save Kovačevića, ostavio vozilo marke Renault, budvanske rentakar firme Vetrix, parkirano preko žute linije. Saobraćajni zastoj Novljanima nije nepoznat. Vozači lokalnih autobusa imaju problem skoro svakodnevno da u uskim ulicama bezbjedno i bez problema saobraćaju. Vozači su bili neuobičajeno strpljivi. Koliko čekate već? 45 minuta. Koliko imate volje još da čekate?
Koliko god bude taj htio da pije kafu, koliko već bude, čuo sam da je neko ostao s autom da popije kafu, tako lagano. A kako vam se čini, rad komunalne policije? Odlično, vidi se iz priloženog. Komunalni inspektori izašli su na teren tek nakon 35 minuta od nastanka zastoja. Dodatnih 15 minuta bilo je potrebno da se na lice mjesta uputi specijalno vozilo PAUK. Današnji kolaps saobraćaja je još jedan od pokazatelja kako aktuelna vlast nije sposobna da riješi višegodišnje saobraćajne probleme u gradu. Uz raskopane ulice i neorganizovanost opštinskih službi, šta nas očekuje ovog ljeta kada se saobraćaj utrostruči? Jer ankete turističke organizacije pokazuju da najveći broj turista na Hercegnovsku rivijeru stiže sopstvenim prevozom. Nakon jednogodišnjeg nadzora na uspostavljenim sistemima, Marina Porto Montenegro opravdala je posjedovanje međunarodno priznatih NISO 9001 sertifikata za upravljanje kvalitetom usluge i NISO 14001 sertifikata za upravljanje zaštitom životne sredine, čime eksterna kontrola utvrdila da nema ni jedne neusaglašnosti sa međunarodnom i domaćom regulativom kada su ovi standardi u pitanju. Saopšteno je danas iz Porto Montenegro. Politika kompanije Adriatic Marines je da kroz sistem upravljanja životne sredine u svojim procesima eliminiše ili svede na prihvatljivu mjeru negativne uticaje i rizike. To podrazumijeva stalne aktivnosti na prevenciji svih vidova zagađenja životne sredine usklađene sa lokalnim zakonodavstvom, svakodnevni monitoring akvatorijuma u marini radi prevencije i suzbijanja bilo kakvog eventualnog zagađenja, kao i usvajanje posebnih procedura i primjenu savremenih tehnologija za ograničavanje negativnih uticaja, saopšteno je iz menadžmenta Porto Montenegra. Učenici završnih razreda osnovne škole Orijenski bataljon iz Bijele proslavili su sinoć polumatorsko veče. Prvi put obučene svečane haljine, cipele sa visokim potpeticama, ali i odijela i kravate, simbolizuju ulazak u svijet odraslih i početak života u kojem vladaju potpuno nova pravila. Ponosni roditelji pratili su djecu do ulaska u noćni klub. Isto, da se lijepo provedemo, da se družimo, ipak zadnje večer. Ono. U Kotor, Brodomašinci. Isto, u Kotor. U Trebinju još od oktobra. Medicinsku u Kotoru. S obzirom na to da ih ima 44 učenika, drago nam je što ih ispraćamo. U stvari, noćas se ne opraštamo od njih. Noćas samo im želimo srećan put, želimo da osjete kako je lijepo napredovati i biti dio sljedećih budućih generacija. I učenici osnovne škole Dašo Pavičić večeras će proslaviti matursko veče. Slijede vijesti iz sporta. Novak Đoković se plasirao u osminu finala otvorenog prvenstva Francuske u tenisu, pošto je danas bio bolji od Hrvata Marina Čilića rezultatom 3-1 po setovima 6-3, 6-2, 6-7 i 6-4 u meču koji je trajao 3 sata i 11 minuta. Vaterpolisti Kragujevačkog Radničkog plasirali su se u finale Lige šampiona, nakon što su savladali Partizan u polufinalu završnog turnira u Barceloni. Crno-bijeli nisu imali snage da ponove uspjeh od juče kada su savladali favorizovani Proreko. Radnički od početka imao prednost. Predvođeni četvorostrukim strijelcom Zlokovićem i sjajnim Radićem na golu, Kragujevčani su konstantno bili u prednosti, koja je rasla kako je meč odmicao. Na kraju 9-4 za Radnički, koji je plasmanom u finale Lige šampiona ostvario i najveći uspjeh u istoriji kluba. Pred nama je izuzetno bogat sportski vikend. Utakmicama 33. kola završava se fudbalski šampionat u Crnoj Gori. U Beogradu se igra vječiti košarkaški derbi, a u Herceg-Novom na programu su finale vaterpolo prvenstva za 98. godište i 15. Orenski maraton. Pobjednik fudbalskog šampionata Crne Gore, kao i timovi koji će se naći u doigravanju za opstanak u društvu najboljih, bit će poznati u posljednjem kolu. Za titulu se bore Nikšićka Sutjeska i Cetinski Lovćen. Nikšićani imaju bod prednosti. Na svom terenu dočekuju otpisani Dečić i osvajanjem nova tri boda odbranili bi titulu nacionalnog prvaka. Na Cetinju gostuje Mogran, koji trenutno zauzima 10. poziciju. U ostalim mečevima sastoju se Mornar Zeta, Čelik Mladost, Budućnost Grbalj i Petrovac Rudar. Početak utakmica zakazan je za 31. maj u 17:30. Košarkaši Crvene zvezde s jutra dočekuju vječitog rivala Partizan u meču koji bi mogao da odluči o prvom mjestu na tabeli na kraju regularnog dijela šampionata. Zvezda će pokušati da se oporavi od dva teška poraza za redom od Megavizure i Radničkog. Partizan po prvi put ove sezone u derbi ulazi kao favorit. Meč se igra u hali u Železniku s jutra u 20:15.
Bazen Jadrana na Hercegnovskom škveru biće poprište borbe za titulu prvaka Crne Gore za igrače rođene 1998. godine i mlađe. Od 18:30 sastaju se Primorac i Kataro, a od 20:00 na programu je meč između Jadrana i Budve. 15. Orijenski maraton u organizaciji Planinarskog kluba Subra biće održan sutra u Hercegnovom. Start trke je u 9:00 ispred doma za Vratlom. Poštovani gledaoci, bila je ovo Boka danas. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program naše televizije.